Nakon iscrpne rasprave, Gradsko vijeće grada Bihaća usvojilo je 18 zaključaka koji bi trebali dovesti do smanjenja migrantske krize, ali i do lakšeg i uspješnijeg upravljanja migrantskom krizom. Jedan od zaključaka je da se predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da se vijeće ministara, vlada federacije i vlada Republike Srpske aktivnije uključe u rješavanje migrantske krize. Možda i najvažniji zaključak sa današnje sjednice jeste i taj da se privremeni prihvatni centar Bira u roku od 3 mjeseca mora zatvoriti i da se van naseljenog područja mora izgraditi novi privremeni prihvatni centar. U nastavku poslušajmo izjavu Davora Župe, predsjedavajućeg Gradskog vijeća grada Bihaća. I uglavnom ono što je najbitnije, ono oko čega smo se svi jasno usaglasili, jeste zaključak o izmještanju prihvatnih migracionih centara van naseljenih područja grada Bihaća. I ostali zaključci su bili u pravcu toga da se ostvari bolja kontrola nad ovom migrantskom krizom, uključenje organa, državnih organa koji su nadležni za ovu migrantsku krizu i angažiranje naših predstavnika u federalnim organima vlasti, da se oni uključe i da pomognu Bihaću u cilju savladavanja ove migrantske krize. Također, jedan od zaključaka je i da se kapacitet od 2000 migranata koliko može biti u gradu Bihaću ne smije povećati. Dakle, nema otvaranja novih prihvatnih centara kao ni proširivanja postojećih. Također se traži da se u potpunosti zatvori istočna granica Bosne i Hercegovine, kao i da se zabrani prevoz migranata kroz Bosnu i Hercegovinu ka Unsko-sanskom kantonu, a posebno se to odnosi na željeznički saobraćaj. Informacija koja je i danas rečena na sjednici Gradskog vijeća je da je i danas krenuo novi voz iz Sarajeva ka Bihaću sa više od 100 migranata.